Hadži Ahmetović je strijeljan u javnoj egzekuciji na Hadžetu 21. januara 1945. godine. Obilježi 20 znamenitih ličnosti koji su tokom nasleđa u Srbiji. Bošnjačko nacionalno vijeće organizuje postavljanje tabline saradnje sa tadašnjim režimom. Džemijet je umeđu vremenu 1024. godine zabranjen. Kao jedna od vodećih ličnosti Novopazarskog kraja, Aćif Hadži Ahmetović će u periodu do početka Drugog svjetskog rata biti na raznim položajima. Poslanik u Skupštini Kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca i Jugoslavije, svjetski načelnik, član